الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزوشني الله كاشي وسوي كنيزي وألف بين قلوبهم I on je spojio njihova srca. لو انفقت ما في الارض جميعا ما الفت بين قلوبهم ولكن الله الف بينهم kada bi ti udjelio sve što ima na zemlji ne bi mogao spojiti njihova srca, ali Allah je spojio njihova srca. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Ovaj vaš umet je jedan umet. Pa ja sam vaš gospodar i zato samo mene obožavajte, kaže uzvišeni gospodar. I u kontekstu obožavanja Allaha Đelešanu, odnosno nastojanja da budemo zajedno sa drugim muslimanima i da razumijemo eventualne razlike, mi smo govorili o porijeklu razumijevanja fikskih propisa oko kojih najviše postoji razilaženja među muslimanima. Jer glavnica ili većina pitanja koje muslimani tretiraju, oko kojih razgovaraju, to su pitanja koja se tiču šerijatskih propisa. I zbog toga su islamski učenjaci, kao što smo već spomenuli, rekli da postoje dvije skupine, uglavnom ljudi. To su oni učenjaci koji su prva skupina, učenjaci koji samostalno dolazi do šerijatsko-pravnih rješenja, oslanjajući se u tome na Allahovu knjigu i sunnet Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, te konsenzus iđma ashaba radijallahu ta'ala anhum. A zatim, druga skupina ljudi jesu oni koji slijede te učenjake. I to je, rekli smo, ono što je potvrdio učitelj imama Buharije, Imam Ali ibnul Medini, kada je spomenuo školu koja je nastala na osnovu zaključaka Abdullaha ibn Abbasa, Zejda ibn Sabita u Medini i Abdullaha ibn Mesuda u Kufi. I podsjetit ćemo se na ono što je rekao šejhul Islam ibn Tejmije, a onda ćemo, kao što su sugerisali neki kolege, više slobodnim govorom razgovarati o ovim temama pridržavajući se ove naše cjeline. Šejhul Islam ibn Tejmije kaže sljedeće. Nazivanje pravnih škola mezheba po imenima određenih fekiha učenjaka je stvar za koju ne vidim smetnje, jer fekihi izučavaju jedan mezheb bez učenjaka drugog mezheba. Jer, ukoliko bi izučavali drugi mezheb, to bi moglo da dovede da se razilaze sa drugim učenjacima i da se spore. Prenio mi je šejh Muhammed ibn Jahja da je kadi Ebu Jala došao neki fekih, učenjak fikha, da čita kod njega mezheb imama Ahmeda ibn Hanbela, te ga je upitao kadija Ebu Jala odakle dolazi. Kada mu je ovaj rekao odakle dolazi, on mu reče: ljudi iz tvog mjesta svi uče šafijski mezheb. Zbog čega si ti ostavio taj mezheb i prešao u naš mezheb? On mu reče: prešao sam zbog toga što hoću da učim od tebe. Ebu Jala mu je na to rekao: to nije u redu. Ako budeš u svom mjestu slijedio mezheb imama Ahmeda, a ostali ljudi u tvom mjestu budu slijedili mezheb imama Šafije, nećeš naći nikoga ko će s tobom ibadetiti i ko će s tobom izučavati fik i lako možeš izazvati neprijateljstvo i sporenje. Nego je bolje da slijedi šafijski mezheb, jer je to mezheb koji slijede ljudi u tvom mjestu. I onda ga je uputio na šeha Ebu Ishaka Eširazija, te ga je odveo kod njega. I kao što vidiš, šejhul Islam ibn Tejmije ovdje govori o metodi studiranja i učenja. Onoga što je naslijeđeno od priznatih fekiha, učenjaka fikha, kao što su četvorica imama. Isto tako šejhul Islam ibn Tejmije upitan je o čovjeku koji slijedi neke učenjake u pitanjima
ičtihadske prirode. Da li se takvom treba osporavati ili ga treba izbjegavati? Mi smo spomenuli da u šerijatu imamo nekoliko vrsta pitanja. Prva vrsta pitanja, rekli smo da su to pitanja akaida. Pitanja imana i vjerovanja u Allaha i ono što slijedi uz to, kao što je vjerovanje u meleke, poslanike, sudnji dan i tako dalje. I pomenuli smo da postoje pitanja koja su fikske prirode, a pitanja fikske prirode, rekli smo da imamo dvije kategorije tih pitanja. Imamo pitanja oko kojih su se složili učenjaci, oko kojih se ne razilazi, i druga pitanja koja su ištihadske prirode, oko kojih se nisu složili, već imaju podijeljene stavove. Ovi njihovi podijeljeni stavovi, naročito što se tiče četiri pravne škole, su u skladu, načelno, u skladu sa Allahovom i sunnetom Allahov poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Pa šejhul Islam ibn Tejmije odgovara sada šta je za čovjeka koji slijedi nekog učenjaka u pitanjima ne konsenzusa, nego i ičtihadske prirode. Znači, u pitanju oko kojih se učenjaci razilaze. Da li takvom čovjeku treba osporavati? Da li mu treba reći ne smiješ tako raditi, pogrešno radiš? Ne smiješ to raditi? Odakle ti, kakav dokaz slijediš? Ili ga treba izbjegavati? Znači, vidi čovjek slijedi nekog učenjaka po nekom pitanju, kaže ne smiješ da ga slijediš, ili mu kaže ne slijediš, nije ti to onaj ispravno mišljenje, i kaže, ja s tobom više neću da imam posla. Pa šta kaže šejhul Islam ibn Tejmije? Kaže u nastavku pitanja, isto tako, da li onoga ko uzima po jednom od dva mišljenja, treba izbjegavati, odnosno da li mu treba osporavati? Na to je šejhul Islam ibn Tejmije odgovorio, hvala Allahu, pitanja ičtihadske prirode, onaj ko bude u njima postupao po stavu od nekog učenjaka, njemu se to ne osporava i on se ne izbjegava. Šejhul Islam ibn Tejmije kaže da onaj ko slijedi nekog učenjaka, kao recimo da slijedi imama Ebu Hanifu, ili slijedi imama Ahmeda ibn Hanbela, ili slijedi imama Šafiju, u nekom pitanju koje je pitanje ištihadske prirode. Dakle, imaju hadisi koji se mogu razumjeti na dva načina ili više načina. Ili postoji hadis za kojeg jedan učenjak smatra da je vjerodostojan, drugi kaže kod mene taj hadis nije vjerodostojan. Ili postoji pitanje za koje ne prenosi se hadis, ali ima da je neki ashab rekao da se treba tako postupati, izdao tako fetvu. Međutim, od drugih ashaba se ne prenosi ništa suprotno tome. Pa šta je sa takvim pitanjima? Kaže šejhul Islam ibn Tejmije da se takvom ne osporava ukoliko uzme slijedi jednog takvog učenjaka i da se on ne izbjegava. Onaj ko bude postupao po jednom od dva mišljenja, njemu se to ne osporava ukoliko po nekom pitanju postoje dva stava, a mi možemo dodati ili više stavova, među učenjacima. Ovdje ima jedan izuzetak. Znate li koji je to izuzetak? Da čovjek traži olakšice. Da čovjek ide tražiti olakšice. Imaju dva mišljenja, uzima mišljenje koje mu odgovara. Skuplja olakšice. I to skupljanje olakšica nazvali su velikim griješenjem. Kao što je naveo imam ibn Abdul Berr, rekao je da su učenjaci složni da onaj ko traga za olakšicama da bi po njima radio i postupao, da je takav veliki griješnik. To nije dozvoljeno. Osnova je bila, kao što smo spomenuli u prethodnom dijelu, da su imami, prije svega vladari, pravedne halife, postavljali na mjesta
gdje će ljudima se odgovarati na pitanja najučenije ashabe. Pa smo spomenuli primjer kako je to uradio Omer ibn Khattab radijallahu anhu sa Abdullahom ibn Mes'udom, kojeg je poslao u Kufu da bude namjesnik i da bude imam ljudima u šerijatskim i administrativnim pitanjima. Primjer, poznati primjer u historiji Islama jeste primjer Ata ibn Abi Rabaha. Kada bi ljudi dolazili na hadž, uzviknulo bi se svim ljudima, neka po pitanjima hadža ne daje odgovore i ne odgovara na pitanja ljudima osim Ata ibn Abi Rabaha. Osim Ata ibn Abi Rabaha. Zašto? Zato što ne može biti, kada se dešava ono što se tiče svih muslimana, za razliku od pojedinaca, da moramo da pravimo nekoliko stavova da se ljudi zbunjuju. I to je bila osnova od prvih generacija i tako dalje. I spomenuli smo da je imam Malik ibn Enes, imam Medine, rekao, nisam držao predavanja, niti izdavao fetve u džami Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, dok mi nije posvjedočilo 70 učenjaka Medine da sam ja kompetentan za tu stvar. Kada su mi to posvjedočili, onda sam počeo držati predavanje i izdavati fetve. I zato je veoma važno da čovjek pazi, ne samo da ne bira olakšice, nego da ne bira sam koga on će slušati. Jer on može pomisliti da je neko učen i kompetentan, a da ne bude učen i kompetentan. Nego treba se obratiti onome za koga su drugi rekli da je učen i kompetentan. I zato, kada je u pitanju odabir, kao kažu, ispravnog mišljenja, čuli ste, kaže, ispravnije mišljenje ili jače mišljenje, je tako i tako. Ko je taj ko odabire ispravnije i jače mišljenje? Šejhul Islama ibn Tejmiju pitali su koji od mezheba, od četiri mezheba je bliži sunnetu? Koji od četiri mezheba je bliži sunnetu? Šta vi mislite? Šta je rekao? On kaže svi podjednako. Šejhul Islam ibn Tejmije kaže nije ispravno reći da je jedan od mezheba bliži sunnetu od drugog. Ono što se može reći, nastavlja on pa objašnjava, jeste da u nekom poglavlju, kao što je recimo neko poglavlje iz kupoprodaje ili neko poglavlje kao što je poglavlje hadža, ono što je ispravno da se kaže da u nekom poglavlju neki mezheb može biti bliže sunnetu od drugog. A ne kaže se općenito da je jedan od njih bliži sunnetu za razliku od drugih. Ovo što je on rekao, mi trebamo da dodamo jednu stvar. A to je ko je taj koji će reći da je jedno poglavlje bliže sunnetu u nekom mezhebu od drugih mezheba. Onaj koji je dostigao stepen da može vagati između stavova islamskih učenjaka. Ne svako. Završi fakultet u Bosni ili u arapskom svijetu i kaže ovaj mezheb je bliži, a ovaj dalji od sunneta. Ili možda kaže da neki mezheb nema veze sa sunnetom. I onda se pozove još na nekoga od klasičnih učenjaka, a mi smo spomenuli konsenzus učenjaka po ovom pitanju. I zato, draga braćo, kada je u pitanju nešto oko čega islamski učenjaci na osnovu Kur'ana i sunneta izdaju različitu fetvu,
kažu drugačije mišljenje. Nije dozvoljeno, kao što kaže šejh Ulislam ibn Tejmije, njima osporavati to. Učenjacima. I nije dozvoljeno osporavati onima koji nisu učenjaci. I zato ti pitaš, postavljaš pitanje, da ti odgovori onaj u čije ti znanje imaš povjerenja i onaj koji je kompetentan, za kojeg si saznao da je kompetentan, da je kompetentan za izdavanje pitanja. Šejhul Islam ibn Tejmije isto tako pa nastavlja. Kaže, alim i muftija, onaj koji izdaje fetve, ne smije obavezivati ljude da slijede njegovo mišljenje u ijtihadskim pitanjima. O alim. Ne smije reći ljudima morate slijediti moje mišljenje. Direktno i indirektno. Da implicira značenje. A šta je onda sa onima koji nisu alimi i nisu mufti? Kada alim ne smije to da radi, kako je onda sa onim ko nije alim? Koji je tek krenuo stazama sticanja znanja. Počeo je učiti. Počeo je učiti Kur'an na pamet, počeo je čitati knjige, počeo je slušati predavanja, počeo je preslušavati se kod onoga koji je učeniji od njega. I Ibn Kudame el-Maqdisi, autor poznatog dijela el-Mughni, u kojem je na većinu ili veliki broj šerijatskih pitanja govorio kroz prizmu onoga šta su raniji učenjaci govorili, spominjući ono što je mogao on da spomene od argumenata za njihove stavove. Na početku tog svog dijela Ibn Kudame kaže iđma'uhum hujjatun qati'a. Konsenzus učenjaka je neprikosnoveni dokaz. Vahtilafuhum rahmetun vasija. A razilaženje učenjaka je Allahova široka milost. Allahova široka milost. Ibn Tejmije navodi da je jedan čovjek došao imamu Ahmedu ibn Hanbelu i rekao mu, napisao sam knjigu o razilaženju učenjaka. Napisao sam knjigu o razilaženju učenjaka. Kaže mu imam Ahmed, nazovi je knjiga sunneta. Nemoj je nazvati knjiga razilaženja, nego je nazovi knjiga sunneta. Subhanallah. Omer ibn Abdulaziz, poznati halifa, kaže ne bi mi bilo drago da ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nisu imali različita mišljenja po određenim pitanjima. Jer da su se oni složili oko nekog pitanja, onda onaj ko uradi suprotno onome što su oni rekli, odlazi u zabludu. Međutim, pošto su se razišli, ukoliko čovjek uzme po mišljenju jednog ashaba, a ovaj drugi po mišljenju drugog ashaba, u tome je širina. U tome je širina. Jedan od najljepših primjera u historiji Islama koji navodi učenjaci jeste primjer imama Malika ibn Enesa. Imam Malik ibn Enes za svog života postao je ugledan učenjak, kao što smo već spomenuli. Međutim, ne samo u ulemanskim krugovima da je postao ugledan, već je postao ugledan i kod halife. Prenosi se, kao što prenosi Imam Zehebi i Šejhul Islam ibn Tejmije i Ibn Sad u svojoj knjizi At-Tabaqat al-Kubra, da je Ebu Džafer al-Mansur halifa bio, da je Imam Malik bio kod Ebu Džafera al-Mansura. Kada je ušao kod imama, kad je ušao Imam Malik kod njega, Ebu Džafer počne da ga hvali. Kaže kako je on pobožan, kako je učen i kako bi on volio da njegov stav imama Malika, on učini obaveznim svim ljudima da ga slijede.
Evo prilike. Halifa traži od alima, kaže mu, ja vjerujem da si ti veliki alim, najveći alim kojeg znam. Želim da tvoje mišljenje svi ljudi slijedi. Kaže mu, ima Malik, o vladaru pravovjernih, nemoj to raditi. Ashabi Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, razišli su se po zemlji i svaki od njih je podučavao ljude onome što je on znao. I ljudi su to naučili i to praktikovali. Ostavi ljude u onim stvarima gdje postoji širina. Ima Malik. Danas nekog dođeš i on kaže ispravno mišljenje je tako. Ono drugo on još dođe i kaže je batil. Batil. Ništavno, nije neispravno, nije slabo, nego ništavno. Kažeš, kakav ti argument, kaže, rekao je taj i taj. Pa znaš na osnovu čega je rekao? Kaže, na osnovu vjerodostojnog hadisa. Kako znaš da je vjerodostojan hadis? Pa on ti rekao. Na osnovu čega je on rekao da je vjerodostojan hadis? Pa on ima znanje. Pa da za tebe ima znanje. A za nekog drugog, drugi učenjak ima veće znanje. Nemoj osporavati. Nemoj govoriti da je drugo mišljenje ništavno. Danas, da neko može, ili kad bi neko bio u prilici u kojoj je bio imam Malik, pitanje je šta bi uradio. Obradovao bi se da se njegovo mišljenje uzme, ono da bude zvanično, glavno, jedino, ispravno, da ne smiju drugi raditi suprotno. Međutim, pogledaj ti znanje ovog učenjaka i pogledaj njegovu pravičnost. I ovo nije samo ima Malik. Ovako su radili učenjaci. I zato vi, draga braćo, vidite, kada dođu naša ulema iz arapskog svijeta, kada posjete našu zemlju, vidite kako nas usmjeravaju i kako oni cijene naše daje i našu ulemu. I koja su to pitanja, ako uopšte postoje, koja oni osporavaju ovdje? I na koji način? Sastanu se sa našim dajama i sa našim imamima i nemojte da mislite da su oni diplomate u smislu da su licemjerni zato što se lijepo obhode i po pitanjima koja su ištihadske prirode, ništa ne prigovaraju. I zato, draga braćo, kada se vratimo na postupanje ashaba radijallahu ta'ala anhum, jednih prema drugima, vidjet ćemo da je ovo bila njihova metoda i da im je to odobrio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Vratimo se onome što smo spomenuli na prvom predavanju. A to jeste kako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem lično tretirao ashabe kada imaju različite stavove. Spomenuli smo da Imam Buharija bilježi od Abdullah ibn Omera da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ashabima neka niko od vas ne klanja ikindiju osim u plemenu gdje živi Benu Kurejza. Osim u mjestu gdje živi pleme Benu Kurejza. Pa su ashabi radijallahu ta'ala anhum krenuli i jedni su, kada je nastupilo namasko vrijeme, rekli poslanik sallallahu alaihi wa sallam je htio da požurimo, a ne da klanjamo ikindiju u Benu Kurejzi. Pa su klanjali ikindiju na vrijeme, a drugi su klanjali ikindiju nakon što je prošlo namasko vrijeme. Kada su se vratili Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, a Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije ukorio ni jednu ni drugu skupinu. Nije ukorio ni jednu ni drugu skupinu. Ovo je primjer za pitanje koje se može različito shvatiti.
A tako je najveći broj pitanja u šerijatu. Da se mogu različito shvatiti. I preporučujem knjigu Etika neslaganja u islamu, koja je izdata negdje oko 2000. godine. Može se naći u PDF-u na internetu, da pročitate na ovu tematiku. Imam Ahmed ibn Hanbel, kako to navodi šejhul Islam ibn Tejmije, govorio je ljudima da kada odu u Medinu i hoće da klanjaju namaz, da uče bismilu na glas. Iako je on smatrao da se bismila ne treba učiti na glas. Zašto je to radio imam Ahmed? Kaže, zbog toga da ne bi se ljudi razilazili. Jer pitanja ičtihadske prirode, ona ne trpe isključivost. Ne trpe isključivost. Ne možeš biti isključiv u pitanjima ičtihadske prirode. Jedno od najpoznatijih primjera koje se prenosi od mnogo učenjaka iz prvih generacija jeste primjer da li krv kvari abdest ili ne kvari abdest. I onda, da li je onome ko smatra da izlazak, curenje krvi iz čovjekovog tijela kvari abdest, dozvoljeno da klanja za onim koga vidi da mu je iscurila krv, a nije obnovio abdest. Da li je to dozvoljeno? Dozvoljeno je. Kao što kaže šejhul Islam ibn Tejmije i navodi mnogo, mnogo primjera za tu stvar. I sad vidi ovo. Ovaj koji klanja za takvim imamom, smatra da za njega lično je to pokvaren abdest. Ali zbog toga što ovaj smatra drugačije, ispravan je namaz jednom i drugom. Namaz. A kamoli kada nije u pitanju namaz, nego neko drugo pitanje. I zato, draga braćo, što čovjek više saznaje, ima više širine prema ovakvim pitanjima. Što više ti čitaš o stavovima učenjaka, ne trebaš da budeš krutiji, nego trebaš da budeš fleksibilniji. Kad saznaš kako je postupao Abdullah ibn Mes'ud, da je postupao drugačije od Abdullaha ibn Omera, ti kažeš, pa dobro, boji se su ashabi. Ovaj je postupao ovako, a ovaj ovako. Kako ću ja reći da je Abdullah ibn Mes'ud, ne znam, da nije klanjao, na primjer, po sunnetu? Jer se ne prenosi od Abdullaha ibn Mes'uda da je dizao ruke prije i poslije rukua. I zato za pitanja koja su ičtihadske prirode, kada neki učenjak zauzme stav, to se kaže to je njegov mezheb po tom pitanju. Njegov mezheb. Ne kaže se za pitanja koja nisu ičtihadske prirode mezheb. Ne kaže se mezheb imama Ebu Hanife je da je obavezno 5 dnevnih namaza da se klanja. Ne kaže se mezheb imama Ahmeda je da je zekat farz. To se ne kaže. Zato što to nisu pitanja ičtihadske prirode. Ne samo da nisu ičtihadske prirode, nego spadaju u osnove islama. Isto tako, imam Ahmed ibn Hanbel, on je upućivao je, poput imama Malika, neke ljude da idu pitati za određena pitanja učenjake Medine, iako se sa njima nije slagao. Upućivao je na učenjake Medine i upućivao je na Ishaka ibn Rahoveha u Horasanu. Kaže, idi kod Ishaka, on je naš brat, iako se u nekim pitanjima ne slažemo sa njim. Danas, ne slaže se u jednom pitanju sa svojim bratom muslimanom, možda će ga nazvati da je ostavio sunnet, ili da je novotar, ili da popušta u vjeri, ili da slijedi svoje strasti, ili to mjesečno.
A da ne pričamo o tome što ima on neki uređaj u svojem rezonovanju gdje mjeri on ko je bolji učenjak, ko više zna, ko manje zna, ko je čvršći, ko je slabiji, ko je blaži. A praktično, kada je u pitanju halka gdje se uči, on nalazi milion razloga da ne uči. Milion razloga da ne uči. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio svome gospodaru. Omer radijallahu ta'ala anhu kada je čuo to, došao je i rekao: ko kaže da je poslanik mrtav, nek se spremi za sablju. On je, kaže, otišao na sastanak sa svojim gospodarom. Kad je Omer to rekao, ljudi nisu smjeli više ništa da pričaju. Omer, što bi mi rekli, mrtav ozbiljan. Nema šale sa njim. Ali Ebu Bekr radijallahu anhu penje se na minber i kaže: o ljudi, ko je obožavao Muhammeda, neka zna da je Muhammed umro. A ko je obožavao Allaha, neka zna da je Allah živ i da neće umrijeti. Pa je proučio: وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ انْقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ. Muhammed je samo poslanik. Muhammed je samo poslanik. Zar ćete se vi, ako on umre ili bude ubijen, vratiti svojim prijašnjim stopama? Kaže Omer radijallahu anhu, kao da je taj ajet tada objavljen. Kao da ga prvi put čuje. Pa se bacio. Pred dokazom je pao. Slomio ga je dokaz. Ostavio je svoj stav. Međutim, niti je to spriječilo Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu da kaže istinu, niti je spriječilo Omera radijallahu anhu da zauzme negativan stav prema Ebu Bekru, jer se suprotstavio onome što je on prije toga rekao. I zato, kada govorimo o etici, edebu, ponašanja, ne smijemo da zaboravimo ono što često ponavljamo, kada je Muhammed ibn Sirin, poznati tabiin, rekao: sticali su ili učili su edeb, etiku ponašanja, prije nego što su učili znanje, prije nego što su sticali znanje. Isti on je rekao: gledajte, ovo znanje je vjera, pa gledajte od koga uzimate svoju vjeru. Jedno i drugo. Nemoj uzimati jedno, a ostavljati drugo, nego nauči da te dvije stvari idu zajedno. Ako se već pozivaš na jednu njegovu izreku, znaj da je on rekao i ono drugo. Pojedinačnih pitanja, kojih ima mnogo, kojima su se razišli učenjaci, i njihovo tretiranje, ono zahtijeva da se posveti njima posebna pažnja, da bi se razumjela i bolje razumjelo razilaženje učenjaka. Ona se spominju sa argumentima, ne zato da ti saznaš ispravnije mišljenje i isključiš ono drugo, već između ostalog da shvatiš šta je polazište za različite stavove. Jedan od najljepših razloga ujedinjavanja muslimana, njihovog zajedničkog shvatanja vjere, jeste da spomeneš različite argumente kao povod za njihovo različito shvatanje, a ne kao povod za njihovo razilaženje. Molim Allah Želešanu da nam ukaže na put razumijevanja kako su to razumjeli veliki učenjaci. Da nam ukaže na put čišćenja srca po pitanju onih koji imaju drugačiji stav od nas
i da nam proširi naše grudi i naše vidike kada su u pitanju naša braća muslimani ili sestre muslimanke i da nas učini od onih koji vole muslimana bez obzira što je drugačije nešto naučio i shvatio od suneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem za razliku od nas i da nas sve zajedno spoji u džennetu sa poslanicima, šehidima i dobrim ljudima. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.